Potom kaže uzvišenje Allah azzurđel, وَقَالُوا كُونُوا هُدَنَا وَنَصَارَ تَهْتَدُوا بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قُلْ بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. I oni govore, budite jevreji, odnosno kršćani, bit ćete na pravom putu. Ti reci, ne, mi smo vjere Ibrahimove koji je ispravno vjerovao, a on nije Allahu nikoga ravnim smatrao. I govore, budite jevreji ili kršćani. Nije ovako po spoljašnosti, kao što se zaključuje iz ajeta, nije tako da budite jevreji ili kršćani, u smislu da kažu oni budite jevreji ili kršćani, nego jevreji govore budite jevreji, a kršćani govore budite kršćani. Pa je svaka od dvije skupine pozivala onome što smatra da je ispravno. Pa je ovdje onda poslanik sa osvom odgovorio im odgovorom nakon koga nema više replike i odgovora. Kaže, u redu. Vi pozivate u judizam i ovi pozivaju u kršćanstvo. I razilazi. Mi pozivamo u islam. I ne možemo se sastati nikako. Ne možemo se dogovoriti. Hajmo se vratiti na millet onoga oko koga se narazilazimo. A to je Ibrahim a.s. Jer Ibrahim a.s. uživa veliko mjesto i kod jevreja, i kod muslimana, i kod kršćana, kod svi. Hajmo se vratiti Ibrahimu a.s. i da slijedimo njegov millet. I taj izazov je prisutan od vremena poslanika, sasvim do današnjih dana. I ostaće tako do sudnjeg dana. Hajmo se vratiti na millet Ibrahima koji je bio čisti monoteist. Pa nisu, znači, naravno nisu pristali na to. Čak je došlo kod Ibn Abi Hatima Razija u njegovom tefsiru da je Abdullah ibn Surija Elaur rekao poslaniku, sa osaname, kaže, o Muhammed, uputa je, kaže, ono na čemu smo mi. Kaže, budi jevrej, pa ćeš biti na uputi. Pa su mu tako kazali kršćani. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet koji smo spomenuli.